Poštovani gledalci, ovo su novosti Srpske televizije. Da čujemo i vijesti koje su obilježile današnji dan. Mirko Velimirović, svjedok saradnik u slučaju afere Državni udar, dao je izjavu u sudu u Novom pazaru u kojoj je rekao da je bio ucijenjen i negirao svoj iskaz dat specijalnom državnom tužijocu Milivoju Katniću, za koga je rekao da je sve iskonstruisao. Sergeja Železnjaka, potpredsjednika Ruske dume, visoki funkcioner DPS-a Mijodrag Vuković, nazvao čovjekom najrigidnijih misli i najtežih vulgarnih poruka. Bošnjačka stranka trebalo bi da pokrene pitanje povjerenja predsjedniku Skupštine Crne Gore Ivanu Brajoviću. Saopšteno je iz Petničkog odbora Bošnjačke stranke kojim rukovodi smijenjeni predsjednik Skupštine opštine Petnica Adnan Muhović. U subotu u 12 časova ispred Skupštine Crne Gore najavljeno anti-NATO građansko okupljanje. Odluka istražnog vijeća Apelacijonog suda u Kolmaru povodom zahtjeva Srbije za izručenje Ramuša Haradina i Asrbiji odložena je danas za 27. april. Tačno prije 76 godina na današnji dan vojne snage Trećeg rajha napale su Kraljevinu Jugoslaviju. Od jutra rigorozne kontrole putnika na granicama Evropske unije zboga, kako je navedeno, zaštite Evropske unije od terorizma. Demokratski front je na bandradnoj preskonferenciji objavio izjevo optuženog za planiranje terorističkih napada Mirka Velimirovića, u kojoj on navodi da je zloupotrijebljen od specijalnog državnog tužioca Milevoja Katnića. Konstrukcija mog navodnog priznanja je sastavljena od specijalnog državnog tužioca Crne Gore, i u momentu mog potpisivanja nijesam je čitao, niti sam čuo da je iko čitao. Pročitao je Predrag Bulatović iskaz Mirka Velimirovića. Detaljnije kolegenica Ljubica Gojković. Na današnjoj vanrednoj konferenciji Demokratskog fronta predstavljen je ovjeren i potpisan iskaz Mirka Velimirovića koji je sa specijalnim državnim tužilaštvom potpisao sporazum o priznanju krivice. U iskazu Mirko Vilimirović navodi da je zloupotrebljen od specijalnog državnog tužioca Milivoja Katnića slobodom. Iako sam već dao svoju odvranu pred sudom, on misli višim sudom u Podgorici, opredeljujem se, dopunjavam i uređujem ovu izjevu na sljedeći način. Nakon prijema presude od 7.12.2016. godine i pažljivog čitanja iste, shvatio sam da sam od strane specijalnog državnog tužilaštva Republike Crne Gore na određeni način zloupotrebljen u svrhu koja je samo tom organu znana. Ne želim da neistinitim iskazom preozrukujem patnje i gubitak slobode ili osudu bilo koga, želim da umirim svoju savjest. Mi iz DF-a pozdravljamo što je i 16. januara e, njemu proradila savjest, mi mislimo da je to dobro, ali ga to neće amnestirati od odgovornosti umiri savjest, iznošenjem jedne i objektivne istine dešavanje u oktobru mjesecu 2016. godine. Konstrukcija mog navodnog priznanja koja se pomenju u presudi je sastavljena od strane specijalnog državnog tužavaštva Republike Crne Gore i u momentu kada sam istu potpisao nisam je ni čitao, niti sam čuo da mi je to neko pročitao. Moja jedina misla i namera je bila da pošto je od mene zavisilo spasim zatvora ukupno 17 osoba koje su pošle po mom pozivu iz Ubinog potoka i drugih krajeva Srbije u Podgoricu, da pomognemo patriotskim snagama na mitingu da izraze svoju političku volju i to isključivo mirnim sredstvima. Da budemo na mitingu i nakon istog se vratimo svojim kućama. Niko od nas ko sebe nije posjedovao ni oružje, niti bilo koje sredstvo kojim bi neko moglo da bude makar i lakše povređen. Shodne tome, ne, nismo imali nikakve namere da vršimo nasilje ni prema građanima Crne Gore, njihovim političkim i državnim predstavnicima ili prema policiji, niti da preuzmemo vlast nasilnim sredstvima. Čime i kojim sredstvima, znak uzvika i znak pitanja, pita se Mirko Velimirović 16. januara 2017. godine. I što je izuzetno važno u ovoj izjavi, ucijenje, citiram, ucijenjen slobodom, ucijenjen slobodom, tih ljudi koji su mi verovali, pristao bih da potpišem bilo šta, a kamo li kakvu ovakvu izjevu za koju sada vidim kakav značaj ima. Naime, u iskazu koji je Mirko Velimirović dao u sudu u Novom pazaru 16. januara 2017. godine kaže se da je priznanje krivice koje je prihvatio na suđenju u Crnoj gori zapravo konstrukcije specijalnog tužilaštva u svrhu koja je samo tom organu znana. Također Mirko Vilimirović u iskazu navodi da ljudi koje on angažovao nisu koristili nikakvo oružje kao i da sa Aleksandrom Sinđelićem nikada nije dogovarao izvođenje kriminalnih aktivnosti. Specijalni državni tužilac nema dokaze protiv demokratskog fronta, ne može ih nimati, on spinuje javnost od 16. oktobera do danas. I ono što želim da kažem još je sljedeće. Ovo je praktično opovrgavanje sporazuma o priznavanju krivice, koji je potpisao Velimirović, a ovjerio viši sud. Ako imamo u vidu da je i policijski službenik, izvjesni Samarđić, potpisao u oktobru sporazum o priznanju krivice i odustao od tog sporazuma, rekao je da je vršen pritisak na njega i morao je da govori neistinu, onda se postavlja pitanje do kada može specijalno državno tužilaštvo i Milivoje Katnić da ljude ucenjuju slobodom, da vrše na njih pritisak, da potpisuju sporazume o priznanju krivice, da ih sud ovjerava i da to bude na kraju dokaz protiv demokratskog fronta i njegovih lidera. Iz demokratskog fronta je saopšteno da će još osam osoba u postupku dati ovakve izjave. Izjave Sergeja Želaznjaka iz Ruske dume nije su opasne zato što on to govori, nego zato što on nije pojedinec, Što je za njega partija i što njegove poruke ne nailaze na kritiku i osporavanje parlamenta kojem pripada, rekao je poslanik DPS-a Miodrag Vuković. Član Spojno-političkog odbora Državne dume Rusije, Sergej Željaznak, je rekao da je Crna Gora samo talac NATO, da bivši crnogorski premijer Milo Đukanović, uvlačeći Crnu Goru u NATO, sebi potpisuje dosta surovu presudu, te da nasilno uvlačenje Crne Gore u NATO može izazvati kolops unutar crnogorske države. Vuković je železnjakove ocjene okarakterisao kao nečuvene, bezobrazne, ničim izazvane drske, ali i kao upozorenje za Crnu Goru. To nisu samo izjave železnjaka, jer sa njima bismo lako ignorisanjem. Ali on sjedi u parlamentu Rusije i iza njega je njegova partija, kazao je Vuković za pobjedu. Prema njegovim riječima, izjave člana Spodnopolitičkog odbora Državne dume Rusije sada nisu iznenađenje. Ali kada smo prvi put čuli za njega, pitali smo se može li u tako velikom parlamentu biti čovjek takvih stavova, najrigidnijih misli i najtežih vulgarnih poruka. On se na taj način odnosi prema nezavisnoj i međunarodno priznatoj državi koja je u međunarodnoj zajednici jednako ravnopravna kao njegova zemlja, rekao je Vuković. On je podsjetio da je bilo i drugih primjera onih koji su prozivali da radimo majmunska posla oni su ostali zarobljeni vremena kada se neodgovornom riječju i manipulacijom medijima pokušala kreirati međunarodna scena dodao je Vuković Predstavnici pokreta Sloboda narodu i alternative Crne Gore najavili su anti-NATO građansko okupljanje u subotu u 12 sati ispred Skupštine Crne Gore. Kako su navili, taj protest je izraz otpora zbog vladine odluke da na nedemokratski način ugura Crnu Goru u NATO i pozvali sve političke partije i NVO sektor da spriječe kršenje ustava i brutalno gaženje većinske volje naroda. Pokret Sloboda narodu, alternativa Crna Gora i pokret za neutralnost Na današnjoj preskonferenciji pozvali su sve političke partije, nevladine organizacije, udruženja i slobodne građane koji se protive članstvu Crne Gore u NATO da izađu na anti-NATO građanska okupljanja koja će se organizovati u subotu i tako spriječe kršenje ustava i, kako kažu, institucionalno nasilje koje za cilj ima zaštitu interesa vrhuške vlasti. Antinato građansko okupljanje je izraz otpora i nezadovoljstva zbog namjere predstavnika vlasti da u krnjoj skupštini to prostom skupštinskom većinom donesu odluku o članstvu Crne Gore u NATO i tako namaknu omču na vrat građanima Crne Gore sa daleko sežnim posledicama po budućnost naše zemlje, poručeno je iz ovih građanskih pokreta. Sada nam jeravaju do jednom tako važnom pitanju kao što je pitanje rate ili mire, pitanje slanja naših vojnika u tuđe vojne misije. Pitanje potrošnje stotina miliona eura za članstvo Crne Gore u NATO, pitanje stavljanje Crne Gore u front protiv Rusije, odluče mimo volje građana u krnjoj skupštini, prostom skupštinskom većinom, stavljajući tako omču o vrat građanima Crne Gore. Pozivamo predstavnike svih opozicionih političkih partija, nevladinih odruženja i sve slobodne građane koji se, protive članstvu Crne Gora u NATO, da dođu na naš protest, da daju svoju podršku, da e, tim potezom spriječe ovako institucionalno nasilje, kršenje ustava i grubo gaženje volje građana. Alternativa Crna Gora bi pozvala vojne veterane rata iz 1999. godine, pozvali bi sve građane koji smatraju da je ulazak Crne Gore u NATO opasan za Crnu Goru, da dođu u subotu u minutu do 12 da da napravimo jednu bitnu razliku između nas i njih. Posjetiću građane Crne Gore da po članu 91 Ustava Crne Gore izglasavanje pristupanju bilo kojeg vojnog saveza treba da, treba da pruži podršku dvije trećine Skupštine. Također, pozvao bih opozicijone poslanike da iskoriste svoje ustavno pravo koje im garantuje da 27 opozicijonih poslanika može pokrenuti inicijativu za referendum pa bih pozvao znači, sve opozicijone poslanike koji smatraju da je to fair i demokratska odluka da pokrenu tu inicijativu po hitnom postupku. Iz organizacije protesta podsjećaju vlada Duška Markovića da politika članstva Crne Gore u NATO nema većinu uprko s nabildovanim anketama javnog mnjenja. Što se tiče dolazka u subotu, budite sigurni da, da a, građansko okupljanje u subotu neće biti kao ostale okupljanje. To vam dajemo riječ. Protestno okupljanje održat će se u subotu ispred Skupštine u minut do 12. Bošnička stranka trebalo bi da pokrane pitanje povjerenja predsjedniku Skupštine Crne Gore Ivanu Brajeviću saopštene iz Petničkog odbora Bošničke stranke kojim rukovodi smijenjeni predsjednik Skupštine opštene Adnan Muhović. Brajovića terete zbog djelovanja socijaldemokrata Crne Gore na rušenju bošnjačke stranke. Socijaldemokrate Crne Gore su formirane da bi štetile interesima bošnjačkog naroda kao i bošnjačkoj stranci. Njihova osnovna uloga je da zamijene bošnjačku stranku u opštinama gdje žive bošnjaci, ne znajući da ih to može koštati pozicije njihovog šefa Ivana Brajovića. Bošnjačka stranka bi trebalo da postavi pitanje povjerenja predsjedniku Skupštine Crne Gore zbog njegovog udjela u rušenju Bošnjačke stranke i njegovih porodičnih korijena. Poštovani Bihorci, lider ove partije, čovjek koji je direktni unuk Četničkog vojvode Bjelopavlića, što je potvrdio Mileta Pavićević Čiča, a mi vas samo upoznajemo sa tim činjenicama. Navodi se u saopštenju, a prenosi dan iz Bošnjačke stranke poručuju da jedva čekaju lokalne izbore u petnici koji će biti održani u novembru. Da vidimo hoćete li imati petlje da izađete samostalno ili ćete nastupiti kao privezak DPS-a, saopštio je petnički BS. Iz socijaldemokrata Crne Gore saopštili su da ne mogu da komentarišu nepostojeću odnosno nezvaničnu inicijativu za pokretanje pitanja povjerenja Ivanu Brajoviću. Onog trena ako i kada ta inicijativa bude zvanični stav Bošnjačke stranke, SD će svakako imati odgovor. I na to kao i na bilo koji njihov stav o našoj politici i o potencijalnom pokretanju inicijative o povjerenju predsjedniku parlamenta Ivanu Brajoviću, poručili su iz SD-a. Vojne snage Trećeg rajha napale su Kraljevinu Jugoslaviju na današnji dan 1941. godine. Njemački avioni su najprije bombardovali prestonicu Beograda, potom i Kraljevo, Niš i druge gradove. Napad je počeo bez objeve rata i označio početak drugog svjetskog rata u Kraljevini Jugoslaviji. Prve bombe pale su na Beogradu 6 sata i 30 minuta, dok je većina stanovnika još spavala. Njemački bombarderi su istog dana u četiri navrata razornim i zapaljivim bombama zasuli grad. Oko 16 časova iz pravca Rumunije doletjelo je 30 zloglasnih bombardera štuka iz kojih se pucalo po kolonama izbjeglica dok su panično napuštale razoreni grad. Avioni su poletjeli sa aerodrome iz Beča, Graca i Arada. Tadašnja prestonica Jugoslavije ponovo je napadnuta 11. i 12. aprila. Napadi su trajali i noću, a na je izručano 440 tona smrtonosnog tovara. Tačan broj žrtava nikada nije precizno utvrđen. Na spisku poginulih u Beogradu, koji je tada imao 370.000 stanovnika, zapisana su imena 2274 građanina, dok neke procjene govore o blizu 4000 stradalih. Grad je pretrpio neprocijenjivu materijalnu štetu. Potpuno je razoreno 714 zgrada, teže oštećeno 1888, a dijelimično oštećeno 6829, među kojima je zgrada Starog dvora, čija je kupola srušena. Gađane su gusto naseljene četvrti bolnice, učiteljski dom, Kalenić pijaca, željeznička stanica, glavna pošta, zemonski aerodrom. U porti Vaznesenske crkve pobijeno je i ranjeno nekoliko stotina civila, a više stotina građana nastradalo je kada je direktno pogođeno gradsko sklonište u Karadjordjevom parku. Potpuno je uništeno zdanje Narodne biblioteke Srbije na Kosončićevom vijencu, podignuto 1832. godine. Bila je to jedina nacionalna biblioteka koja je namjerno napadnuta i uništena tokom drugog svjetskog rata. U požaru poslije bombardovanja nestao je cio fond od 350.000 knjiga, uključujući i srednjovjekovne spise neprocijenjive vrijednosti. Do napada na Kraljevinu Jugoslaviju došlo je poslije vojnog prevrata i demonstracija 27. marta protiv Trojnog pakta, koji je dva dana ranije sklopila tadašnja vlada Cvetković-Mačak. Otpor paktu sa silama Osovine razljutio je Njemočku jer je poremetio planove o napadu na sovjetski savez, pa istog dana na osnovu Hitlerove naredbe u operativnom štabu njemačke armije donijeta odluka da se osim Grčke i Kraljevina Jugoslavija uništi kao država. Braneći slobodno nebo Beograda poginulo je 11 pilota 6. lovačkog puka. Njima se grad odužio sa velikim zakašnjenjem tek 1997. godine otkrivanjem spomenika na Zemunskom keju kod hotela Jugoslavija. I Kraljevo je napad do 6. aprila, a u napadu na Niš 8. aprila poginule oko 600 ljudi. Jugoslavije kapitulirala za samo 11 dana, a kralji vlada napustili su zemlju 3 dana ranije. Zemlja je raskomandana i podijeljena između Njemačke, Italije, Mađarske i Bugarske, s tim što su Srbiju okupirale Hitlerove snage. 7 dana prije nego što je okončana invazija 10. aprila 1941. godine uz podršku Mussolinijeve Italije proglašena je nezavisna država Hrvatska sa ustaškim vođom Antom Pavelićem na čelu. Prema podacima profesora doktora Dragoljuba Živojinovića, u aprilskom ratu stradalo je oko 20.000 ljudi. Istražno vijeće Apelacijonog suda u Kolmorovu ponovo je danas odložilo odluku o zahtjevu Srbije za izručenje Ramuša Haradinaja za 27. april zbog daljeg razmatranja ispunjenosti uslova za izručenje. Na sjednici vijeće koja je trajala više od dva sata razmatrane su optuže za koje Srpsko tužilaštvo za ratne zločine tereti Haradineja a njegova advokatica je pokušala da ospori dokaze koje je Srbije podnijela Francuskom sudu. Tužilac je naveo da je Haradine optužen za ubijstvo Roma na Kosovo i Metohiji u toku ratnih sukoba, prenose prištinski mediji. Tužilac je pročitao nekoliko romskih imena i rekao da je Haradina je predvodio ljude u izvršenju tih zločina. Aleksandar Jablanović je falsifikatima u Kosovskoj centralnoj izbornoj komisiji preuzeo ulogu predsjednika Srpske liste bez saglasnosti Slavka Simića, kojem je 2015. godine predao vlošćenje predsjedavajućeg. Saopštili su poslanici te liste. Srpski poslanici u Kosovskoj skupštini obavijestit će Centralnu izbornu komisiju da ne priznaju nikakvu manipulaciju na mjestu predsjednika liste. Zapravo ja nisam dao njemu saglasnosti. Srpska lista je parlamentarni politički subjekat i subjekat koji participiraju u vladi i nelogično je zaista da u kancelariji za registraciju političkih subjekata dođe neko i promeni predsjednika Srpske liste, a da pritom ni ta kancelarija ne obavesti predsjednika da, da, su došlo, da je došlo do promjena. Jer ja sam i u prethodnom periodu nekoliko puta normalno službeno odlazio u centralnu izbornu komisiju i znam da u toj kancelariji jedini koji je mogao da ima uvid u dokumentaciju ili bilo šta da preda, imao sam isključivo ja. Dakle, očigledno je da neka snažna politička podrška od nekih odavde iz centralnih institucija u Prištini e, je postojala i očigledno da Očigledno je da su se nekome obećali. Poslanička grupa Srpska lista najoštrije osuđuje novi pokušaj političkog prevrata koji, kako navode, nastoji da izvede samozvanac Aleksandar Jablanović, lažno se predstavljajući kao predsjednik te političke organizacije. Poslanici Srpske liste su od predsjednika Kosovske centralne izborne komisije Valdete Dakje i direktorke Kancelarije za registraciju političkih partija u CIK-u zatražili da potvrde da je Slavko Simić predsjednik Srpske liste. Poslanici Srpske liste u dopisu koji je upućen zvaničnicima CIK-a osporavaju Aleksandru Jablanoviću da predstavlja i manipuliše Srpskom listom. Ovaj zahtjev potpisali su svi srpski poslanici u Kosovskoj skupštini osim Slobodana Petrovića. Od petka 7. aprila na granicama Europske unije primjenjuje se nova šengenska pravila kontrole putnika zbog zaštite Europske unije od terorizma. Sem građana trećih zemalja i građane Evropske unije biće detaljno provjeravani na granici što će izazvati dodatna čekanja i gužve. Mađarska je upozorila svoje građane na nove mjere. U dosadašnjoj praksi, naime, bilo je dovoljno da službenici graničnoj policije obave osnovnu kontrolu putnika jednostavnom provjerom putnih dokumenta građana Evropske unije. Ipak sada će se dokumenta provjeravati u šengenskom sistemu informacija, Interpolovoj bazi podataka ukradenih i izgubljenih putnih dokumenta te državnoj bazi podataka za ukradene, zlupotrijebljene, izgubljene i oštećene putne dokumente. Ta uredba o sistematskim Provjerama ne predviđa bilo kakve izuzetke, da bi se izbjegle eventualne neprijatnosti svim putnicima se savjetuje da provjere status svojih dokumenata, posebno ukoliko su u posljednje dvije godine oni bili otuđeni, izgubljeni ili oštećeni prenose mediji. Ovo je potrebno da bi se uvjerili da su podaci o dokumentima tačno uneseni u državnim i ostalim bazama podataka. Evropski poslanik Franc Bogović smatra da je poslije pokretanja Brexita vrijeme da Evropska unija razmisli o svojoj budućnosti i intenzivira proširenje na Zapadni Balkan. Možda je pravi odgovor na brexit intenziviranje razgovora o proširenju Evropske unije na Zapadni Balkan, rekao je Bogović u debati o brexitu na plenarnoj sjednici Evropskog parlamenta. Te zemlje koje žele da se pridruže Evropskoj uniji žele da žive u miru i slobodi, rekao je Bogović i istakao veliki značaj proširenja Evropske unije na Zapadni Balkan u budućnosti, navodi se u saopštenju kabineta Bogovića. On je rekao da razlaz Evropske unije i Velike Britanije treba da pruži pristojnu ko u budućnosti i u interesu građana. Također je dodao da još mnogo toga treba uraditi da bi se poboljšalo funkcionisanje Evropske unije. Stalno predstavništvo Rusije pri Ujedinjenim nacijama je saopštalo da je Rusija bezbednosti bezbjednosti Ujedinjenih nacija predložila svoj nacrt rezolucije u vezi sa napadom u sirijskoj provinciji Idlib, za koji se sumnja da izvrše hemijskim oružjem prenose ruski mediji, Američka ambasadorka u Ujedinjenim nacijama Nikki Haley je napala Rusiju jer, kako je rekla, nije uspjela da obuzda svog saveznika Siriju nakon navodno hemijskog napada u kojem je pognilo više djecev. Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija održao je vanrednu sjednicu posvećenu napadu u Siriji u kojem su poginule 72 osobe za koji se sumnja da je sproveden hemijskim oružjem. Stalno predstavništvo Rusije pri Ujedinjenim nacijama saopštilo je da je Rusija Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija predložila svoje nacrt rezolucije u vezi sa napadom u sirijskoj provinciji Idlib. Mi smo predložili svoj kratki nacrt usmjeren na realno izvođenje istrage, a ne na imenovanje krivaca kao da su činjenice već ustanovljene, saopštio je pres sekretar stalnog predstavništa Rusije pri Ujedinjenim nacijama Fjodor Strijovski. Dodo je da su članovi Savjeta bezbjednosti počeli sa konsultacijama radi izrade kompromisnog nacrta rezolucije prenosi sputnik. Ranije je zamjenik šefa ruske diplomatije Genadi Gatilov izjavio da je Rusija spremna da stavi veto na rezoluciju Savjeta bezbjednosti o Siriji ako je partneri brzo stave na glasanje bez prethodnih konsultacija. Sjedinjene američke države, Francuska i Velika Britanija su sazvale vanrednu sjednicu Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija i predložili nacet rezolucije u kojem se Odgovornost za događaj prebacuje na sirijske vlasti. Prema riječima Gatilova, zapadne kolege namjerno žele da ubrzaju proces i u svoju rezoluciju što prije. Naglasio je da je Rusija tokom konsultacija o rezoluciji Savjeta bezbjednosti Ujedinjenih nacija o hemijskom napadu u Siriji insistirala da se na mjesto incidenta pošalje mješovita misija koja bi dala objektivnu ocjenu ovog događaja. Pripadnici islamske države ubili su 33 mladića u istočnom dijelu Sirije blizu granice sa Irakom. Mladići između 18 i 25 godina ubijeni su juče u provinciji Deir el Zur, tako što im je prerezan vrat. Kako se navodi, nije poznato da li su bili pripadnici državnih snaga ili pobunjenici. Smrt mladića je potvrdio i opozicioni aktivista Omar Abu Laila iz te provincije. U katastrofalnim klizištima koje su poslije obilnih padavina pogodile jugozapadni dio Kolumbije poginulo je više od 300 osoba dok je 332 povrijeđeno. Nažalost, broj ljudi koji su izgubili živote u tragediji dalje raste, rekao je predsjednik Kolumbije Juan Manuel Santos, dodavši da je broj nestalih 314. Oko 2700 ljudi smješteno je u prihvatne centre, a klizištem je pogođeno oko 45.000 ljudi. Saopštio je Crveni krst. Klizišta su praktično zatrpala kolumbijski grad Mokoa od 70.000 stanovnika posle poplava pokrenutih nakon višednevnih obilnih kiša. A kolumbijske vlasti su pokrenule istragu o odgovornosti lokalnih vlasti u prevenciji ovakvih katastrofa. Lokalni zvaničnici su pozvali vladu da uputi dodatne policijske i vojne snage u pogođenu oblast da bi se spriječilo pljačkanje napuštenih domova, prenijela je agencija AFP u Mokoji je proglašeno vanredno ekonomsko stanje. Do poplave i klizišta dovelo je u petak uveče izlivanje tri rijeke posle obilnih kiša. Bujice izazvane izlivanjem nekoliko rijeka iz korita nosile su sa sobom dijelove stijena i kamenje, ugrozivši u subotu kući i puteve u glavnom gradu jugozapadne provincije Putumajo. Ponovo smo sa temama u Crnoj Gori. Roditelji koji svoju djecu žele da upišu u prvi razred osnovne škole, Maksim Gorki, Sutjeska ili Vladimir Nazor, to mogu učiniti elektronskim putem. Na portalu e-uprava objavljeni su linkovi za prijave za upis u ove tri podgoričke škole. Ministarstvo prosvijete i ministarstvo javne uprave ove su godine pokrenuli pilot projekata elektronskog upisa u prvi razred osnovne škole samo za navedene tri škole. Iako je iz ove institucije bilo najavljeno da će servis biti dostupan od 3. aprila, kada je zvanično počeo upis prvaka, do juče roditelji nisu mogli da djecu prijave elektronskim putem. Omogućavanjem roditeljima da djecu upisuju elektronskim putem pokušava se olakšati proceduru upisa. Servise za upis prvaka na portalu e-uprava bit će dostupan do 30. aprila tekuće godine kada se i završava period upisa za narednu školsku godinu. Upis u ove tri škole roditelji koji nemaju mogućnost pristupa internetu mogu obaviti i odlaskom u školu. Prognostičare kažu da će s jutru u Crnoj Gori biti promenjiva obločno vrijeme u južnim i centralnim predijelima duži sunčani intervali. Na sjeveru ponegdje moguće slabe kratkotrajne padavine. Vjetar povremeno umjeren do pojačan, u jutarnjim i noćnim satima jak sjeverni i sjeveroistočni. Jutarnja temperatura od minus 4 do 12, dnevno će se kretati od 4 do 20 stepeni. U glavnom gradu Crne Gore si jutro promenjiva oblačno uz duže sunčane intervale. Vjetar povremen umjeren do poječan, sjeverni sjeveroistočni. Jutarne temperatura si jutro u Podgorici oko 8, maksimalna dnevna do 20 stepenji. Ovo su bile novosti Srpske televizije. Hvala na pažnji.